نور الله هدينا والفرحة تحيينا والبسمة تغنينا والدنيا بيدينا نور الله هدينا والفرحة تحيينا نور الله هدينا والفرحة تحيينا والبسمة تغنينا والدنيا بيدينا نور الله هدينا والفرحة تحيينا نور الله هدينا والفرحة تحيينا والبسمة تغنينا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد zahvala pripada Allahu subhanahu wa ta'ala, samo njega obožavamo i samo od njega pomoć i oprost stalno tražimo. Svjedočimo da nema drugog istinskog božanstva koje zaslužuje obožavanje osim naš Allah subhanahu wa ta'ala i svjedočimo da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov rob i njegov poslanik. A zatim, draga moja braćo, današnja hutba govorit će o tome šta je to lični interes, a šta je to džematski interes. Danas ćemo govoriti o tome da čovjek musliman ima svoje lične interese, ali ima i svoje džematske interese. Ako nadvladaju lični interesi, pa se izgube džematski, onda tu ne govorimo o pravom muslimanu. Isto tako, ako čovjek daje sve za džemat, ali zapostavi svoju porodicu, i tu govorimo o pogrešnom shvatanju. Čovjek musliman je onaj koji ima svoje lične interese, ali ima i svoje džematske interese. O tome želim nešto danas da progovorim kroz jedan događaj iz historije Islama. A taj događaj izbio se 9. godine po Hidri i poznat je pod nazivom Bitka na Tebuku ili Pohod na Tebuk. O čemu se, braćo, radi? Mnogi ljudi muslimani nisu još uronili u historiju Islama, pa ne crpe pouke. A vjerujte mi, mi muslimani, najbolju učiteljicu života. Najbolju učiteljicu života, a to je imamo sigurno najbolju historiju. Ovaj događaj je obilježen u Kur'anu i spominje se u suri Teube. O kakvom se događaju radi? Ne želim vam pričati u detalje, jer hutba nije ni mjesto ni vrijeme da se tako iscrpno o tome priča. Ali ću vam reći jednu stvar. Reći ću vam samo ono što je najbitnije iz tog događaja. Radi se o jednom pokušaju agresije na malu muslimansku islamsku državicu kojoj je vođa bio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Naime, do poslanika je doprla vijest da Vizantija se grupiše, da se vizantijske snage koncentrišu na granici sa islamskom državom. Vizantija, tada moćna država, došla je vijest da grupiše svoje snage, svoje vojske na granici sa muslimanskom državom. I naravno, i logično, ono što bi svaka druga država uradila jeste da i ona svoje snage pripremi za eventualnu odbranu. I Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kao predsjednik te države okuplja svoje ashabe. I takav pohod i takva situacija zahtjeva da se, naravno, lični interesi stave u drugi plan, a da se državni interesi ili džematski interesi, interesi zajednice, stave u prvi plan. Okuplja svoje ashabe i kaže: ko će opremiti vojsku? Dakle, treba mi logistika, trebaju mi ekonomisti, trebaju mi financije. Ko će opremiti vojsku? Javlja se veliki čovjek historije, koga historija nikad neće islama zaboravljati i zaboraviti. Javlja se Osman radijallahu anhu, ashab, koji kaže: ja dajem 100 jahalica. Dakle, ja sam opremam 100 vojnika. Poslanik je bio ganut, duboko ganut,
jer je imao takve ljude koji su brinuli o zajednici i koji nisu žalili svoj trud i metak da daju za zajednicu. Još je nastavio poslanik da inspiriše i da ljude poziva. Ali opet se javlja isti čovjek i kaže, ja dajem još za 100 vojnika, ja opremam još 100 vojnika, ja dajem 100 jahalica. I tako 300. Zamislite danas koliki treba financijski kapacitet i kapital da bi čovjek opremio 300 vojnika. Dakle, to je sigurno nešto vrijedno pažnje, pa mu poslanik kada sam upućuje riječi, od danas Osmanu šta god da uradi neće naštetiti. Subhanallah, toliko je znači zaradio. Dakle, ljudi su različito reagovali u toj situaciji. Svaka situacija koja se desi u džematu je ispit zrelosti džemata. Ispit zrelosti. Ovo je bio ispit za ashabe. Gledajte, taj pohod je potrefio u nezgodno vrijeme. Bila je žetva. Ljudi su imali svi lične interese, a to je da obezbijede hambare, da svoje žito srede i da svoje potrebe privatne obave i srede kako bi se mogli pripremiti dalje za zimu. Dakle, u najgori mogući period kad su ljudi bili zabavljeni svojim ličnim interesima, pao je ovaj poziv od poslanika, ajmo ljudi, ostavljamo sve, idemo da branimo našu zemlju. I šta se dešava? Allah Đelešanuhu vidi da neki ljudi negativno postupiše, pa dadoše prednost svojim ličnim interesima, a zaboraviše poslanika. Pa im Allah subhanahu wa ta'ala uput jedan opasan poziv u suri Teube. Taj ajet možete naći 38. i 39. O vjernici, šta vam je, šta je s vama, kada vam se kaže skačite na Allahovu put, vi ste prikovani za zemlju, vi ste prikovani za zemlju, je li vam to draži dunjalu kod vječnog ahireta, a život na dunjalu u odnosu na ahiret je samo neznatan užitak. Ako vi ne krenete, kaznit ću vas bolnom kaznom i zamijeniti drugim narodom, a vi mu ne možete ništa nauditi jer Allah je svemu kadar. To je opasna prijetnja svakom čovjeku koji se distancira od džemata. Svakom čovjeku koji se distancira od džemata neka zna, a njegov život će to pokazati šta je ovaj ovdje čovjek sada rekao. Neka zna da će ga Allah subhanahu wa ta'ala iskušati u njegovoj porodici. Bujru, izvoli ti ahbabu moj, ne moraš nikad dolaziti što se tiče mene i što se tiče Islama, jer Islam će i bez tebe ići naprijed. I bez tebe i bez mene, kad bi se mi sad povukli u svoje kućice, Islam će tako mi Allaha ići naprijed, jer je Islam Allahov. Islam je Allahova vjera i on će je gurat naprijed, pa naći će drugog čovjeka koji će pomoći Islam. Ali znaj ti da će tebe Allah iskušati u tvojoj porodici i u tvome imetku. Dakle, ljudi su neki se prikovali za zemlju, za svoj posao. Pa vidite i ovdje danas da ima ljudi koji na račun svojih interesa nikada ih nema u džematu. I totalno su digli ruke od džemata. Uzaludna su njihova pravdanja, braćo. Jer ako nešto imamo primjedbu, to moramo rješavati ovdje zajednički razgovarajući. Bilo je pozitivnih, dakle, primjera. Bilo je ljudi koji nisu mogli pomoći. I uvijek tako ima nekih slučajeva, kao i kod nas. Nismo mi isto i svi mogućnosti financijskoj da pomognemo džemat. Ali nekada i dobra naša namjera i ono naše malo što mi iskreno uradimo je kod Allaha znatno. Evo navešću vam jedan fantastičan primjer. Kaže, bio je čovjek u to vrijeme od ashaba koji se zvao Utbe ibn Zejd. Wallahi, gano me ovaj primjer njegov. Gano me srce moje gano, jer zaista ima takvih ljudi koji fasciniraju iskrenošću. Kaže, bio je budon siroma. Bio je siromašan miskin i nije imao ništa materijalno da pomogne taj zajednički muslimanski projekat.
ali mu je svijest o kolektivnom interesu bila na visokom nivou.